Ja sam Vojanić Kristina, specijalist sam radiolog u Domu zdravlja Osječko-baranjske županije, subspecijalist ultrazvuka. Također sam i docentica na katedrama za biofiziku i radiologiju Fakulteta za dentalnu medicinu te Medicinskog fakulteta u Osijeku. Bolesti dojke su područje mog užeg znanstvenog interesa, a nametnule su se kao takve upravo visokom incidencijom i prevalencijom karcinoma dojke ne samo u svijetu, već i u Hrvatskoj. Od početka svoje znanstvene karijere bavim se bolestima dojke i svoj prvi znanstveni rad sam objavila na temu bolesti dojke. Istraživala sam jednu noviju ultrazvučnu tehniku, elastografiju, koja pomaže u razlikovanju benignih i malignih lezija u dojkama. Za moj uspjeh prvenstveno su zaslužni moja mentorica profesorica Martina Smolić i komentor dekan Fakulteta za dentalnu medicinu i zdravstvo profesor Aleksandar Vrčev, kojima se posebno zahvaljujem i čija sam suradnica na znanstvenim projektima, a rezultat kojih su upravo istraživanja koje smo i proveli. Ovi radovi koje sam objavila u tijeku 2020. godine su prvenstveno orijentirani na prevenciju raka dojke. Ispitivali smo znanja žena o raku dojke i o faktorima rizika za nastanak raka dojke i to poglavito s naglaskom na gustoću dojki, što je velik problem u SAD-u, na što se stavlja velik naglasak, a i kod nas će ta situacija se vjerojatno iskopirati. Bitno je shvatiti da daljnjom edukacijom možemo unaprijediti prevenciju, a time ćemo utjecati na smanjenje smrtnosti i incidencije raka dojke u Hrvatskoj.